Pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika ove godine, 14. put, organizovana je akcija S ljubavlju hrabrim srcima. Donatorsko veče biće održano sutra u Banja Luci, a na Trgu Republike, odnosno na platovu ispred RTRS-a od 20 časova, biće održan humanitarni koncert na kojem će nastupiti muzičari iz Srpske i Srbije. Sav prihod namijenjen je za uspostavljanje registra dobrovoljnih davalaca matičnih ćelija i osnivanje laboratorije za HLA tipizaciju tkiva. Sve je počelo 2010. godine kada je održano prvo donatorsko veče posvećeno djeci oboljeloj od malignih bolesti i svake naredne godine ovo je bila humanitarna misija koja je pomogla djeci sa poteškoćama u razvoju, djeci oboljeloj od dijabetesa mellitusa tipa 1, djeci sa autizmom, djeci sa rijetkim bolestima, djeci sa poteškoćama u kretanju. Prikupljena su i sredstva za izgradnju roditeljske kuće, Centra za prevenciju razvojnih poteškoća za majku i dijete i osnovan je Fond solidarnosti koji omogućava liječenje u inostranstvu kada je potrebno. Također prikupljena su sredstva i za osnivanje dnevnih centara u Trebinju i Banja Luci, za osnivanje banke humanog mlijeka, te su nabavljena vozila za 33 udruženja u okviru Saveza udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim licima Republike Srpske. Udruženje pedijatara Republike Srpske učestvovalo u 5 akcija koje je vodila institucija predsjednika Republike Srpske. Zadnja akcija koja je bila namijenjena nabavci transportnih inkubatora s obzirom na zaista zavidan iznos sredstava koje su uplaćene na računa, bilo je to 1.160.000, omogućila je nabavku ne samo transportnih inkubatora za naših 10 bolnica u Republici Srpskoj, jednu u Federaciji i jednu na Kosovu i Metohiji, nego je nabavila i brojnu drugu opremu, ukupno 74, da kažem, aparata za liječenje, transport i stabilizaciju vitalno ugroženog novorođenčeta. Ovogodišnjom akcijom S ljubavlju hrabrim srcima pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika prikupit će se sredstva za registar davalaca matičnih ćelija i laboratoriju za HLA tipizaciju tkiva u Republici Srpskoj. Ovoj humanitarnoj akciji pridružile su se brojne institucije, privrednici, ali i poznate ličnosti koje apeluju da svoj doprinos damo pozivom na broj 1411 do kraja mjeseca, a mnogi od njih biće prisutni i na donatorskoj večeri i humanitarnom koncertu 28. decembra.